Poljoprivrednici su osmog dana protesta pored blokade u Čenti na putu Zrenjanin-Beograd blokirali i put Zrenjanin-Novi Sad kod Araca. Putnički saobraćaj iz Zrenjanina do Novog Sada odvija se starim putem kroz Aradac do Žabaljskog mosta. Blokade su organizovane i na putu Farkaždin-Kovačica kao i na putu ka graničnom prelazu u Srpskoj Crnji. Predstavnik subotičkih poljoprivrednika Miroslav Matković rekao je da su poljoprivrednici danas traktorima blokirali saobraćaj na Bikovačkoj petlji i nadvožnjak između Čantavira i Žednika. Blokade saobraćaja trajaće 2 sata i pola sata će se propuštati vozila, a protesti traju do 16 časova. Poljoprivrednici, kako je naveo, još uvek nisu dobili detaljno obrazloženje od Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede o tome na koji način će biti sprovedeni dogovoreni zahtevi za ovu godinu, jer je mnogo toga ostalo nejasno. Inače, Slanka Menac je za Betu rekao da poljoprivrednici traže da se prvo realizuje sporazum potpisan u maju, a zatim da razgovaraju o drugim zahtevima. Sporazumom u maju dogovoreno je da se dizel na pumpi prodaje bez akcize u njenom punom iznosu na pumpi, a ne da platimo punu cenu i čekamo da vrate 50 dinara, rekao je Slanka Menac. Dodao je da Srbija ima propise što se tiče uređenja robne berze i da treba obezbediti dovoljan broj javnih skladišta i uvesti fjučerse, mogućnost terminske prodaje robe. Kada se ispune ti uslovi, kako je rekao, može se razgovarati o visini subvencija po hektaru za narednu godinu, taksama o odvodnjavanju i drugim zahtevima. Blokade ćemo prekinuti kada se ispune ti uslovi i predstavnici vlade Srbije dođu kod nas na pregovore u Kisač, rekao je Slanka Menac. On je, reagujući na izjavu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da guraju ruku građanima u džep, rekao da to nije tačno, jer su njihovi proizvodi žitarice i uljarice najjeftiniji. Od poljoprivrednika se godinama otima, kao i od građana, visokim maržama, meso sa svinjske plećke u Crnoj Gori 500 dinara za kilogram, a u Srbiji 800 do 900 dinara, rekao je Slanka Menac. Dodao je da su danas blokade nastavljene na svim lokalnim saobraćajnicama kao i prethodnih dana, da je zaustavljen saobraćaj u Vršcu prema Zrenjaninu i Pančevu, a bit će blokirani kružni tok u Novom Sadu. Protest poljoprivrednika predvode 4 udruženja: Inicijativa za opstanak poljoprivrednika Srbije, Udruženje poljoprivrednih proizvođača Subotice, Savez udruženja poljoprivrednika Banata i Udruženje poljoprivrednika Aradac. Njima su se pridružila udruženje Elemirski paori iz Elemira, Složni pidikanci iz Bavaništa, paori iz Padine i udruženje Stig. Prethodnih dana su, pored neprekidne blokade rafinerije, organizovali protestne vožnje na obližnjem kružnom toku na izlazu iz Novog Sada, čime su se stvarale saobraćajne gužve na putu Novi Sad-Zrenjanin. Zatim su počeli da blokiraju Kaćku petlju, odnosno izlaze na autoput Subotica-Beograd u trajanju od par sati dnevno. Kao i prethodnih dana, poljoprivrednici traktorima blokiraju putne pravce širom Vojvodine, i to u periodu od 7 do 16 ili 17 časova u zavisnosti od putnog pravca.